televizije Boka dala najbolju ponudu, a slijede dogovori sa Herceg Festom o zakupu tvrđave Kanli Kula i dijela tvrđave Forte Mare. Tivat je jedini grad iz Crne Gore, član Instituta regije i gradova i učesnik 10. konferencije ovog instituta koja je održana u Beču. Društveno koristan rad umjesto kazni za krivično djelo obavljaće i maloljetnici iz Herceg Novog na osnovu sporazuma sa stručnom službom Višeg suda i Vrhovnog državnog tužilaštva. Najbolju ponudu za zakup hercegnovske tvrđave Kanli Kula i dijela tvrđave Forte Mare dala je televizija Boka. Na javnom nadmetanju Kanli Kula je izlicitirana za 2000 eura, dok je za kafe bar na Forte Mare ponuđena cijena od 1250 eura. Detalji će biti utvrđeni ugovorom između zakupca i javne ustanove Herceg Fest, koja gazduje hercegnovskim tvrđevama. Na licitaciji su se pojavila još dva ponuđača, Ivan Nikolić i Jovan Milatović. Druga dva kandidata su za Kanli Kulu odustala na određenom iznosu. Pa je ostala najjača kao ponuda TV Boke. Ista je situacija sa Forte Mare, gdje je ponuda Boke bila najjača i suprotni kandidat je odustao. Jel? Forte Mare, to jest dio Forte Mara, to jest kafe bar, je zadnja cijena koja je prihvaćena i koja je komisija konstatovala da je usvojena, da je, je 1250 eura mjesečno. Što će ostale stvari će biti regulisano ugovorom, odnos, relacije, regulacije, ali to je zadnja i najjača ponuda. Kanli Kula? Kanli Kula je dostigla cijenu 2000 eura mjesečno. To je dio Kanli Kule koji se daje na izdavanje. Razočarenje je bilo prisutno i kod drugih učesnika licitacije. Malo da. Međutim, vaša televizija je očigledno malo žešći konkurent bila za mene. Želim sreću. Neki nisu željeli pred našu kameru. Do ugovora sa televizijom Boka nedostaje još nekoliko detalja, poput dogovora o ulaganju, o programima i o uključivanju nadležnih iz lokalne uprave i nevladinog sektora u priču o korišćenju Kanli Kule. U okviru projekta Sistem turističke integracije regije Friuli, Venecija, Đulije, Crna Gora u Palati Bizanti u Kotoru predstavljena je nova online platforma za komunikaciju i vođenje turističke ponude na teritoriji Crne Gore. Nosilac projekta vrijednog 65.000 eura je ova italijanska regija u saradnji sa Kotorskom turističkom organizacijom i zajednicom Italijana Crne Gore uz tehničku pomoć turističke organizacije regije Friuli, Venecija, Đulija. Direktor turističke organizacije Kotor Mirza Krtić pozdravio je prisutne istakavši dobru saradnju sa predstavnicima ove italijanske regije. Projekat o kome danas govorimo omogućit će italijanskim turistima da bolje upoznaju Crnu Goru i pruža priliku da unaprijedimo našu turističku ponudu, rekao je Krtić. Potpredsjednik opštine Kotor Tvrtko Crepulja izrazio zadovoljstvo zbog izrade novog web portala uz napomenu da će lokalna samouprava i u buduće podržavati ovakve i slične projekte čiji je cilj jačanje bogatih historijskih veza između Crne Gore i Italije. Gradonačelnik Tivta Ivan Novoseli, savjetnik za međunarodne odnose i ekonomski razvoj Petar Vujović učestvovali su u Beču na trodnevnoj 10. konferenciji Instituta regija i gradova koja je održana u Beču. Konferencija je okupila više od 250 učesnika iz biznisa i politike, kao i predstavnika vlada 19 zemalja učesnica. Oni su se sastali kako bi razmijenili primjere najbolje prakse u oblasti energetske politike, unapređenja međusobnih odnosa i regionalnog transporta i turizma. Učešćem na konferenciji opština Tivat je postala prvi i jedini predstavnik Instituta regija i gradova iz Crne Gore. Osnivač instituta dr. Franz Schausberger, bivši predsjednik pokrajine Salzburg, izrazio je zadovoljstvo što je opština Tivat, koja je prepoznata kao najperspektivnija u Crnoj Gori, prihvatila učešće na konferenciji i uputio poziv da od sljedeće godine ovaj grad bude punopravni član renomiranog instituta. U Kotorsku luku jutro su plovili megakruzeri Mainship Free i New Amsterdam. Mainship je dovezao 2545 putnika i 1020 članova posade, a New Amsterdam 2131 putnika i 864 člana posade. Brodovi iz Kotora isplovljavaju ka italijanskim lukama Brindisi i Venecija. U Kotoru je i najveći motorni jedrenjak na svijetu metalne konstrukcije Windsurf sa 295 putnika i 199 članova posade.
Izgradnja vodovodne i kanalizacione mreže, odnosno pumpnih stanica u Hercegnovskoj opštini, izvode se u Bijeloj, Kumboru, Zelenici i Meljinama. Ispunjeni su uslovi da u posao uđu i novi podizvođači Alp Star iz Albanije i Podgorički Bikod. Oni se pridružuju beogradskoj kompaniji Millennium Team, koja je od januara angažovana na ovim poslovima. Prema riječima predstavnika nadzornog organa iz firme Dalem Pavle i Čemenice, radovi su nastavljeni u Bijeloj kod brodogradilišta, Kumboru iznad bivše kasarne, Zmijicama u Zelenici i u Meljinama, gdje su u završnoj fazi. Do sada je obavljeno 66% posla na izgradnji kolektora. Završetak radova planiran je na proljeće 2015. godine. Glavni problemi sa kojima se suočavaju starije osobe su narušeno zdravlje, usamljenost i siromaštvo, a Međunarodni dan starijih osoba, koji se obilježava na osnovu rezolucije Glavne skupštine Ujedinjenih nacija od 14. decembra 1990. dobra je prilika da se javnost podsjeti na probleme i na potrebe ove populacije. Volonteri organizacije Crvenog krsta iz 16 opština u Crnoj Gori danas će posjetama, poklonima, razgovorom pokušati da barem na tren ove probleme učine blažim. Opštinska organizacija Crvenog krsta Kotor tradicionalno je uz slavljeničku tortu organizovala posjetu Domu starih Grabovac u Risnu. U Tivtu su upriličili druženje sa 56 korisnika projekta Njega starih lica. Hercegnovske gerontodomaćice, njih 8, redovno, pa i danas, obilaze i brinu o 70 novljana u trećem životnom dobu. Sporazum o obavljanju društveno korisnog rada umjesto kazne za počinjeno krivično djelo za maloljetnike iz Hercegnovske opštine potpisali su sa stručnom službom Višeg suda i Vrhovnog državnog tužilaštva u Podgorici predstavnici sportskog centra Igalo, Srpskog kulturno-prosvjetnog društva Prosvjeta, javne ustanove, muzeji i galerije, preduzeća Čistoća i komunalno stambeno, nevladine organizacije Avenir i ustanove Dnevni centar za djecu sa smetnjama i teškoćama u razvoju. Tako je omogućeno da se kazne za manja krivična djela preinače u društveno koristan ili u humanitaran rad u skladu sa zakonom o postupanju prema maloljetnicima. Rad koji maloljetnik obavlja može trajati najduže 120 sati tokom 6 mjeseci. Osnovni princip saradnje je najbolji interes maloljetnika kako bi se uticalo na njegov pravilan razvoj i socijalizaciju, ali i jačanje lične odgovornosti. Predstavnici stručne službe Višeg suda, specijalni defektolog Valentina Smolović i socijalni radnik Nataša Cerović istakle su da i na ovaj način treba dati šansu mladim ljudima da se vrate na pravi put i postanu dobri ljudi. U Hercegnovskoj opštini godišnje u prosjeku samo 3 do 4 maloljetnika počine krivično djelo. Izložba slika Novljanina Đura Belog Priće, koji se već dugi niz godina bavi slikarstvom i primijenjenom umjetnošću, od večeras u Tivtu u galeriji Ljetnikovca Buća. U postavci je 30 radova koji su nastali protekle 3 godine, a izložbu otvara dizajner i grafičar Nikola Latković. O stvaralaštvu Đura Belog Priće, koje je poznato hercegnovskoj publici, pisao je profesor Milenko Žarković, slikar i grafičar. On između ostalo kaže da je Prić stvaralac koji na vrlo poseban način tumači figuraciju, a primarni motivski sadržaj je akt koji ovaj umjetnik varira i modifikuje kroz složeni stvaralački postupak koji objedinjuje slikarstvo i vajarstvo. Vajani aktovi su uvjerljivi jednako kao ravne površine slika, a otkrivaju složeni eros koji je ovdje uzdignut na nivo moralnog shvatanja, u čijoj je osnovi prije svega najuzvišenija vrijednost ženskog bića, materinstvo. Osim ovoga i motivska raznovrsnost, scene na suncem, objesnenoj plaži, cvjetni vrtovi, iščekivanja u tišini tople mediteranske noći, čine Prićeve slike bogatim i cjelovitim likovnim ostvarenjem, ocijenio je Žarković. Izložba slika Đure Belog Priće u Tivtu bit će otvorena do kraja oktobra. Naučni skup posvećen Ivu Andriću i Petru Lubardi, velikanima književne, odnosno likovne umjetnosti, bit će održan 2. i 3. oktobra u dvorani Parki u kući Iva Andrića u Hercegnovom. Dvodnevne svečanosti povodom obilježavanja 122 godine od rođenja Nobelovca i 40 godina od smrti Lubarde počeće izložbom slika učenika i profesora umjetničke škole u Hercegnovom i postavkom arhivskih dokumenata, nakon čega slijedi omaž program tokom koga će govoriti Matija Bećković i Petar Ćuković. Naučni skup biće održan u organizaciji Srpskog kulturno-prosvjetnog društva Prosvjeta i fundacije Petar Lubarda, a učesnici su dr. Siniša Jelušić, magistarka Anastazija Miranović, Matija Bećković, Mirjana Minja Kusovac, Ljiljana Zeković, Petar Ćuković,
Višnja Kosović, Snežana Vukičević Čvoro, doktorka Sofija Kalezić Đuričković, magistarka Andrijana Nikolić i Jasmina Žitnik.